Prema neslužbenim informacijama kojima raspolažemo zbog propusta Ministarstva mora, prometa i infrastrukture doći će do financijskih korekcija o pojedinim projektima, među kojima je i Pelješki most i zračna luka Dubrovnik. To bi, ukoliko se informacije pokažu točnima, značio da se određeni iznosi neće priznati iz sredstava Europske unije, već će se morati isplatiti iz državnog proračuna. Župan Dobrosavić ove informacije nema, ali pojašnjava o čemu bi mogla biti riječ. Nemam, nemam tu informaciju, može se raditi samo o takozvanim kaznama koje se moraju platiti da tako kažem za greške koje su eventualno napravljene u postupku korištenja evropskih fondova dakle ne radi se nikakvim dodatnim sredstvima je jedino se to odnosi na sredstva koja po kriterijima evropskih fondova nisu prihvatljiva Država bi tako zbog navodnih korekcija trebala platiti iznos od oko 100 milijuna kuna za zračnu luku te više od 300 milijuna kuna za Pelješki most. Postoji uh, uvijek opasnost u korištenju europskih fondova da se zbog neke pogreške u proceduri neki troškovi ne priznaju i da se onda oni moraju uh, namiriti iz nekih drugih izvora. Župan je još jednom napomenuo kako ove informacije do njega nisu došle, no ako i jesu točne, to na tijek projekata neće utjecati to nema veze sa, sa radovima. Tu se dakle jedino u najgorej varijanti se može dogoditi da SAF-u i Evropska komisija ocijene da jedan dio radova e, nije, na primjer, uredno e, provedena javna nabava i da se oni isključuju iz prihvatljivih troškova i da se za taj iznos umanjuje evropsko financiranje, onda ono mora doći iz nekih drugih izvora. Upito o ovoj temi poslali smo i ministarstvu prije više od jedan dana, no odgovor još uvijek čekamo.